18-godišnji Nikola Šajnović iz Dervente, koji boluje od težeg oblika cerebralne paralize, moći će lakše komunicirati i učiti uz pomoć Tobi komunikatora, nabavljenog zahvaljujući humanitarnoj akciji organizovanoj u Derventi. Nikola već intenzivno radi sa svojom učiteljicom i vidan je određen napredak, istako je Nikolin otac Nenad. Prezadovoljni smo, presrećni smo u ovom momentu da je prepoznata ta želja nas kao roditelja i Nikolina želja da ima mogućnost komuniciranja sa svima kako imamo mi, da kažem, zdravi, pa tako i lica sa hendikepom i invaliditetom. Znači, nisu manje vrijedni, šta više, više su vrijedni od nas i treba im posvećivati pažnju Nikoli i svim drugim licima. Akcija kupovine Tobi komunikatora započela je u oktobru 2017. godine, koju su na samom početku podržali dervenski slikari i fotografi organizovanjem prodajne izložbe. Već u decembru prikupljen je sav novac u iznosu od 12.000 konvertibilnih maraka. Hvalio bi se svima, napomenuo bi da su učešće uzeli, znači, svi privredni subjekti našeg grada, većina privatnih lica, moje kolege s posla, tako da je sama, kažem, još jednom ponovljena akcija došla do realizacije na naše veliko zadovoljstvo. Tobi komunikator je prvi oblik ovakvog sredstva u obrazovnom sistemu Republike Srpske, istako je direktor Centra za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju budućnosti iz Dervente Vladan Popović. Tobi komunikator sastavljen iz dva dijela, iz, kako bi ja rekao, običnog računara koji je softverski prilagođen, da li to bio tablet, da li laptop, i jednog malog ovdje dole uređaja koji u stvari uspostavlja kontakt sa Nikolinim očima i prenosi, kad uspostavi kontakt sa Nikolinim očima, onda njegove pokrete prenosi u laptop i na taj način, ili računar, bilo šta, on u stvari upravlja tim računarom. Zadovoljstvo što je ova akcija uspješno završena izrazio je načelnik opštine Dervente Milorad Cimić, koji je sa svojim saradnicima prisustvovao svečanoj ceremoniji. Svečanost je izvođenjem dvije muzičke numere uveličala i Violeta Pečić, nastavnik muzičke kulture u Centru budućnosti.